A kad je u pitanju Ustav Bosne i Hercegovine, mi se slažemo isto da treba racionalizirati i donijeti Ustav Bosne i Hercegovine primjeren građanima Bosne i Hercegovine, jer to nam kaže i presuda Evropskog suda iz Strasbura, isto to nam kaže i svi oni naši prijatelji, susjedi koji žele ući u Evropsku uniju, dakle i oni su mijenjali Ustav i mi u Bosni i Hercegovini moramo mijenjati Ustav. I mi ćemo se u Narodnoj stranci Radom za boljitak zalagati na nivou države da se ne konstituira izvršna vlast dok se ne donese Ustav. Dakle,